Evo, poštovani gledalci, na početku smo drugog poluvremena finalne utakmice za rukomašice ovdje u sportskoj dvorani u Priboju. Sastali se Rogatica i Priboj. Rezultat je iz prvog dela. Dakle, 10-4 vodi ekipa Rogatice. Što se tiče sastava ekipa, nema promjena. Da napomenem još jednom, ostalo je još nekih 20-ak minuta. Poluvreme je 20 minuta da se odigra ovaj susret. A ono što je interesantno je da je pola od ovih golova koje je postigla ekipa Rogatice postigla Dejana Kulić. Ona je reprezentativac Bosne i Hercegovine u rukometu. Prekršaj je deveterac za ekipu Priboja. Aut za ekipu Priboja, tamo je sada Polić. Starčević. Isključenje jedne igračice ekipe Rogatice, to je Anđela Delić. Greška ekipe Priboja. Ipak sudije Jovanović i Radojičić traže da se lopta vrati tamo na mjesto gdje je izašao u aut. Rezultat iz prvog poluvremena, dakle 10-4. Napad ekipe Rogatice. Janković. Još jedan prekršaj, deveterac. Ništa od ovog pokušaja, rezultat ostaje nepromenjen, dakle 10-4. Strojil. Joksimović, Strojil, Starčević, Strojil, još jedan prekršaj, Starčević, Joksimović, Strojil, Starčević, Strojil, još jedan pokušaj, sada je pokušala Tamara Đurović, nije uspjela. Dakle, što se tiče drugog poluvremena, mreže još uvijek miruju. Greška, aut za ekipu Priboja. Starčević, Strojil, Joksimović, Polić, Joksimović, Strojil, već 6 minuta nismo vidjeli pogodak. Dakle, u nastavku, u drugom poluvremenu, čitavih 6 minuta nismo vidjeli pogodak, a
kuriozitet je da je u prvih tri minuta ovog finala Dejana Kulić postigla tri pogotka. I dalje nema pogotka, napad ekipe Priboja. Strojil, Joksimović, Stojić, Strojil, Joksimović, Starčević, sudija Jovanović pokazuje da se radi o prekršaju za ekipu Priboja. Joksimović, Starčević, Strojil. Devet metara. Greška sada Jelene Polić, lopta izgubljena, napad ekipe Rogatice. Naravno, sada se njima i toliko ne žuri, vode 10-4, pa o to da i ne čudi da u drugom delu već nekih skoro 8 minuta nismo vidjeli pogodak, nisu se mreže zatresle. Divna Janković je dole na parketu, žali se na povredu, sve u redu. Janković. Lep, efektan pogodak sada Divne Janković. Posle 8,5 minuta u drugom poluvremenu vidjeli smo pogodak. Novo vojstvo ekipe Rogatice 11-4. Napad ekipe Priboja. Joksimović, Strojil. Da li je to prekršaj za sedmerac? Korpulentna Aleksandra Mlinarević napravila je faul, ipak 9 metara. Joksimović. Polić. Pokušaj Nevene Starčević, nije uspjela. A na drugoj strani Snežana Kosorić, pogodak 12-4. Vodi ekipa Rogatice. Mehagić, Starčević, Strojil. Devet metara. Mehagić, Starčević. Novo isključenje. To je Anđela Delić, njeno drugo isključenje. Priliku za pogodak nije iskoristila Aleksandra Stojić, koja ujedno traži i izmenu. Očito da je povređena, drži se za rame, vidjet ćemo, dosuđen je sedmerac za ekipu Priboja. Željana Milinković, pogodak, peti po redu, dakle 12-5 je trenutno.
31. minut utakmice. Finalne utakmice. Rogatica Priboj. Ubedljivo vodstvo ekipe Rogatice za sada 12-5. Janković. Prekršaj nad Jovanom Sokolović, Mlinarević, Janković, Delić, faul u napadu, lopta pripada ekipi Priboja. Da li je to prilika da se smanji ubedljivo vojstvo ekipe Sokolca? Za sada nije, samo 9 metara. Mehagić, Starčević, Polić, Starčević, Mehagić, Joksimović. Malo je falilo Tamari Đurović da postigne pogodak. Time out. 32. minut ovog derbija, ovog finalnog susreta, susreta dve najbolje ekipe na ovogodišnjem turniru na 55. MOSI igrama ovdje u Priboju. Dakle, Rogatica Priboj trenutno je 12-5. U sportskoj dvorani već sada nekih 300 gledalaca. Posle ovog susreta sledi finalna utakmica u muškoj konkurenciji. To, poštovani gledalci, i taj susret odmah posle ovog ženskog finala moći ćete da pratite na programu Televizije 5. I šta je bitno u ovom susretu? To je činjenica da je Dejana Kulić u ovom susretu postigla čak 5 pogodaka. Delić. Slađana Andrić za još jedan pogodak za ekipu Rogatice. 13-5. 13-5. Napad ekipe Priboja. Kristina Joksimović. Novi prekršaj. Starčević. Pokušaj Kristine Joksimović. Nije uspio, pritom i faul. Starčević. Mehagić. Joksimović. Polić. Joksimović. Odlično se snašla mlada Kristina Joksimović, postigla pogodak, šesti za ekipu Priboja, dakle 13-6. Napad ekipe Rogatice nije uspjela sada. Slađana Andrić, mlada Amina Hasanović, golman ekipe Priboja, je bila na mjestu odlično
intervenisala, spasila svoju mrežu, ali rezultat ostaje i dalje 13-6. 36. minut ovog susreta, finalne utakmice između Rogatice i Priboja, trenutno je 13-6. Prilika za brz kontranapad, ne uspeo, lopta je završila iza gola. Amine Hasanović pripada ekipi Priboja. Mekagić, Joksimović, Mekagić, Starčević. Pokušaj Tamare Đurović da prođe, nije uspeo, prekršaj. Joksimović, Mekagić, Starčević. Je 7, ništa od ovog pogotka. Sudija Radojičić traži da se lopta vrati na 9 metara. Još uvijek napad ekipe Rogatice. Jaka lopta, završila je tamo u rukama Tatjane Delić. Janković, koraci, lopta pripada ekipi Priboja. 38. minut utakmice. Dva minuta do kraja. Ove finalne utakmice između Rogatice i Priboja. Čini se da je ovde za ekipu Rogatice. Odlično sada interveniše Amina Hasanović. Lopta pripada ekipi Priboja. 40. minut. Eventualno, ako ekipa Priboja postigne pogodak, bit će to i konačan rezultat. Naravno, ostaje da vidimo. Sedmerac, vidjet ćemo ko će sada izvesti. Sedmerac, tamo odlazi Emina Strojil. Oči oči sa Tatjanom Delić. Lopta je pogodila stativu. 10 sekundi do kraja. Napad ekipe Rogatice. Ništa od ovog napada, pritom i prekršaj, 5 sekundi. Pogodak je postignut. Da li će biti i priznat kako stvari stoje? Ne, rezultat ostaje 13-8. Eto, poštovani gledalci, videli smo finalnu utakmicu
u rukometu ovde u sportskoj dvorani u Priboju. Rogatica Priboj, još jednom rezultat 13-8. Za nekih desetak minuta ponovo ćemo se uključiti ovde iz sportske dvorane u Priboju, gde ćemo prenositi finalnu utakmicu kada je u pitanju muški rukomet. Srdačan pozdrav iz Pribojana.